Najveće gradske probleme smo rešili u priličnoj meri i posle nekoliko godina projektovanja, pravljenja planova i saradnje sa Zavodom za zaštitu spomenika iz Niša, došlo je na red da i ovo utvrđenje koje je među sedam najlepših u Srbiji, da vratimo stari sjaj ovom utvrđenju, da ga unapredimo i da ga stavimo u funkciju turističkog razvoja grada. Da vas podsjetim da smo jedna od najboljih turističkih destinacija u Evropi po gastronomiji. Ova tvrđava je sigurno potencijal koji ćemo koristiti u budućnosti. U proteklom periodu smo rekonstruisali parkovsku površinu koja je ulaz u ovu tvrđavu. Uložili smo nekih 10 miliona dinara preko javnog preduzeća Komunalac. Sada nastavljamo sa uređenjem donjeg grada ili parka ispred donjeg grada. Uložit će se još 10 miliona dinara, sređuju se staze, prilazi, podzemna infrastruktura koja je veoma bitna, a onda ćemo krenuti na uređenje same tvrđave. Da vas obavestim da smo podneli i konkursnu dokumentaciju u fondovima prekogranične saradnje za uređivanje upravo tog donjeg, srednjeg i gornjeg grada. Negde oko 400.000 eura će se uložiti u rekonstrukciju, u trodimenzionalni prikaz posetioca. Onaj ko dođe imaće i nove tehnologije u mogućnosti da koristi, dakle aplikacije preko mobilnih telefona, ali najveći deo novca je predviđen za rekonstrukciju upravo same tvrđave. Želimo da uredimo i kanal, to smo već uradili, prilazne parking prostore, planirane su neki mostovi kao prilaz, rekonstrukcija nekih starih kuća kao što je kuća Bankovića, izgradnja pivare, galerije, poslastičare. Dakle, ovaj deo će biti po meni vrhunski uređen, bit će potpuno u funkciji razvoja turističkog potencijala Pirota i to je ono što mi koji vodimo grad imamo viziju i želimo da ostvarimo. Podsjetio bih vas koliko su ljudi, oni koji ne razumeju šta znači vođenje grada i koji ne vide preko plota, protestovali oko parkovske površine na početku, a sada je ovo jedan od najlepših, a može se slobodno reći i najlepši park u Pirotu, tako će ova tvrđava koja je sada među sedam u Srbiji, po meni kada završimo ceo ovaj proces investicija, biti najlepša u Srbiji.